Politički direktor Demokratske partije socijalista Tarzan Milošević isključio je mogućnost prijevremenih izbora. Očekuje je dogovor DPS-a i SDP-a o rebalansu budžeta u Skupštini. A ukoliko se tako nešto i ne dogodi, to ne znači pad vlade, ali bi moglo dovesti do gašenja kapa i raskida ugovora sa italijanskom kompanijom A2A, koja je strateški partner Crne Gore, objasnio je Milošević u razgovoru za Dnevnik. Da li očekujete usvajanje rebalansa u Skupštini imajući u vidu da je lider socijaldemokrata gospodin Ranko Krivokapić najavio da njegova partija neće podržati rebalans u formi u kojoj je to predložila vlada Crne Gore? Cijenimo stav gospodina Krivokapića i stav socijaldemokratske partije, ali istovremeno smo zajedno znali da prevaziđemo i da rešavamo mnogo krupnije probleme. Siguran sam da će to biti i ovoga puta i da ćemo naći najbolje rešenje koje će biti u interesu građana Crne Gore. Očekujete dakle usvajanje rebalansa u Skupštini? Pa ja sam optimista po tom pitanju. Kakve su posljedice neusvajanja rebalansa za crnogorsku ekonomiju iz vaše vizure, dakle iz vizure Demokratske partije socijalista? Pa mislim da su posljedice velike, prije svega da bi to dovelo do gašenja kombinata aluminijuma, zatim strateški partner naše elektroprivrede najvjerojatnije da bi napustio taj projekat. Da, kompanija A2A, da bi napustila taj projekat i pokrenula arbitražu kod suda u Njujorku, što bi značajno dovelo do mnogo većih problema nego što je trenutno jedan dobar odnos koji imamo sa tom kompanijom. I također želio bih da posebno naglasim da bi to dovelo vjerovatno u pitanje postavljanje podvodnog kabla i jednu od najznačajnijih investicija uopšte koja se planira u Crnoj Gori dovelo u pitanje. Da li neusvajanje rebalansa nužno podrazumijeva i pad aktuelne vlade? Ne. Građani su prije nešto manje od 9 mjeseci dali povjerenje ovoj koaliciji i povjerenje vladi može da postavi 27 poslanika. Ako vlada dobije nepovjerenje od većine poslanika, onda idemo na nove izbore. Da li bi vas iznenadila odluka SDP u tom smislu? Pa mislim da SDP ne razmišlja za sad u tom pravcu, međutim DPS je uvijek spreman za izbore i mi se izbora nikad ne plašimo. Isključujete li mogućnost novih izbora na jesen? Da. Za sada da. Mislim da u Crnoj Gori trenutno i Crna Gora imaju mnogo značajnijih pitanja koje treba da rešavamo u bliskoj budućnosti. Prije svega moramo da nastavimo s evropskim i euroatlantskim integracijama. Također značajni projekti koji su na vidiku i koji su već u fazi realizacije kao što su autoput, kao što su projekti vezani za oblast turizma i termoelektrana u Pljevljima. Mislim da su to kapitalni projekti koji bi dali jedan zamajac razvoju Crne Gore, razvoju privrede i novom zapošljavanju ljudi i rešavanju značajnog dijela i socijalnih problema koji u ovom momentu također pritiskaju Crnu Goru. Hvala vam na ovom kratkom razgovoru.